Ma kakav bosonac? Ja sam bošnjak. Ma o čemu ti, brato? Kako o čemu, o popisu stanovništva? Hoće da nam podvali da smo mi bosonci. Estagfirullah. Ne uzubilo. Znaš ti šta je, vrijeme je da ponosno kažemo. Mi smo bošnjaci. Mi smo bošnjaci. Vjera nam je islam. Mi govorimo bosanskim jezikom. Nema se šta tu pametova. Ja sam bošnjak. Vjera mi je islam. A jezik mi je bosanski. Dobro, mi znamo ko smo i šta smo. Mi smo bosnjaci i tačka.